Dnevnik televizije Banat. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović izjavila je da je to ministarstvo danas objavilo javni poziv za jedinice lokalne samouprave i gradske opštine u okviru novog programa za energetsku sanaciju porodičnih kuća i stanova. Kako je istakla, novina je da će javni poziv biti otvoren tokom cijele godine kako bi građani u svakom trenutku mogli da se prijave. Omogućeno je da svi građani koji se opredele za više mera energetske efikasnosti u svojim domaćinstvima mogu kroz subvencije da pokriju i do 65% troškova investicije, rekla je Đedović. Dodala je da je javni poziv za jedinice lokalne samouprave otvoren do 23. juna i da ministarstvo očekuje da gradovi i opštine koje potpišu ugovore sa ministarstvom već tokom jula raspišu prvo javni poziv za privredne subjekte, što će omogućiti da se tokom leta raspišu i javni pozivi za domaćinstva. Povodom odluke vlade Srbije da se školska godina završi 6. juna, Ministarstvo prosvete saopštilo je da je danas školama prosleđen odgovarajući dopis. Vlada je usvojila juče zaključak kojim se školska 2022-2023. Godina za sve učenike osnovnih i srednjih škola u Srbiji završava 6. juna i naložila Ministarstvu prosvete da preduzme radnje i svoje nadležnosti u cilju njegove realizacije. Ministarstvo prosvete i školske uprave biće na raspolaganju upravama škola za pojašnjenja, dodaje se u saopštenju. Ministarstvo je napomenulo da će o svim promjenama u školskom kalendaru škole obavestiti roditelje i učenike putem redovnih kanala komunikacije. Vlada Srbije juče saopštila da je zbog tragedija koje su duboko pogodile čitavo društvo donela odluku da se školska godina završi 6. juna u svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji, a da škole mogu da nastave da rade do 20. juna za učenike koji to žele. Crveni krst Vršac u saradnji sa Pokrajinskim zavodom za transfuziju krvi 1. i 2. juna organizovao je dve vanredne akcije, od kojih je jedna održana danas u osnovnoj školi Đure Jakšić u Pavlišu. U Crvenom krstu Vršac iz Pokrajinskog zavoda ističu da su zadovoljni današnjim odzivom kao i uspešno organizovanjem vanrednih akcija na teritoriji našeg grada, jer je svaka jedinica krvi izuzetno važna, naročito uoči letnjeg perioda. Pre svega zahvaljujemo se organizatorima Crvenog krsta Vršca na ove dve vanredne akcije koje smo imali ove nedelje. Znači, juče je bila vanredna akcija u Hemofarmu, danas smo ovde u Pavlišu. Sledeće nedelje opet imamo ali redovnu akciju, mislim da je utorak ili sredu, tako da pozivamo i redovne davaoce da nam se pridruže, a i nove ljude koji su spremni za davanje da dođu. Za sad svi davaoci koji su došli su i dali krv, tako da smo zadovoljni samim spremnosti organizatora za akcije, kao i samom edukacijom naroda što se tiče samog dobrog davalaštva krvi. Trenutno zalihe su stabilne, međutim dolazi letnji period, tako da molimo sve davaoce koji su radi voljni da nam se pridrže, da nastavi dalje da daju krv, da bi održali te stabilne zalihe kao priprema za naredni letnji period. Juče smo u Hemofarmu imali vanrednu akciju povodom obeležavanja dana firme i 63 godine postojanja. Takođe, juče je bila jedna sjajna akcija gde se odazvalo 85 zaposlenih iz kompanije Hemofarm, a ukupno je dalo 68 osoba krv, tako da i ovim putem im se zaista zahvaljujemo na sjajnoj organizaciji i velikom odzivu zaposlenih. Danas 2. juna imamo vanrednu akciju ovde u osnovnoj školi Đure Jakšić u Pavlišu. Takođe se nadamo da će ovo biti jedna uspešna akcija i zahvaljujemo se i direktorki škole i svim meštanima Pavliša, jer ovo nije prva vanredna akcija u Pavlišu i zaista je i prethodna bila uspešna ovde i verujemo da će tako biti i danas i nadamo se da ćemo i u budućnosti nastaviti da realizujemo ove akcije. Akciji dobrovoljnog davanja krvi odazvali su se nastavnici i zaposleni u osnovnoj školi Đure Jakšić, kao i mnogobrojni meštani, ali i predstavnici lokalne samouprave, koji su inače i redovni davaoci krvi. Lepa akcija ovde u osnovnoj školi Đure Jakšić u Pavlišu. Ovde će danas krv dati kolege iz kolektiva, iz drugih osnovnih i srednjih škola u gradu. Priključili su se akciji i meštani Pavliša, takođe članovi udruženja, lovačkog udruženja, predstavnici fudbalskog kluba, roditelji i evo na ovaj način da se svi zajedno priključimo u jednoj lepoj humanitarnoj akciji da pomognemo onima kojima je to potrebno. Nije mi ovo prvi put, kad god sam u mogućnosti odazovem se akciji, znamo koliko je ovo bitno, tako da gledam što više mogu da pomognem i da se odazovem kad god sam u prilici. Nije mi naravno ovo prvi put, redovno kad god mogu i u prilici sam dajem krv i rado bi pozvao ljude svi koji mogu da, gde god mogu da daju krv. Nakon vanrednih, utorak 6. juna u prostorijama Crvenog krsta Vršac biće održana i redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi, a iz Crvenog krsta Vršac pozivaju sugrađane da se odazovu u što većem broju. Pozivamo građanstvo da se odazove na akciju i da ovaj jun mesec nastavimo sa uspešnim akcijama.
Centar za socijalni rad grada Vršca u saradnji sa lokalnom samoupravom i ove godine realizovaće pomoć deci maturantima koji su predloženi od strane škola lošijeg materijalnog stanja sa ostvarenim dobrim školskim rezultatima. Ovom aktivnošću je obuhvaćeno 12 dece iz osnovnih škola, gradskih i seoskih. Program podrške proširen je i na 4 srednje škole za 4 maturanta i jednog maturanta i škole za osnovno i srednje obrazovanje Jelena Varjaški. Svi navedeni maturanti dobijaju pomoć u iznosu od 10.000 dinara. Novac za uspešno ostvarene rezultate u školi maturanti mogu da podignu od danas u Pošti ili banci Poštanske štedionice. Za ovu aktivnost ukupno je izdvojeno 170.000 dinara. Udruženje Ars Kod iz Vršca organizovalo je u Kulturnom centru kviz iz opšte kulture pod nazivom Pokaži koliko znaš. Učestvovali su učenici gimnazije Borislav Petro Braca iz Vršca, prvi i treći razred odeljenja na rumunskom jeziku, koji su pokazali zavidno znanje. Sve prisutne pozdravili su Trajan Kačina, član gradskog veća zadužen za kulturu i domaći manifestacije Davor Stojković. Kao podršku učenicima i publici bio je i Marijan Mohan, sekretar Nacionalnog saveta rumunske nacionalne manjine u Srbiji, a projekat Pokaži koliko znaš je sufinansirao grad Vršac putem konkursa za kulturu za prvu polovinu 2023. godine. Mihajlo Tadić, učenik osnovne škole Dositej Obradović iz Plandišta na nedavno održanom republičkom takmičenju iz istorije, ostvario je odličan uspeh. Mihajlo Tadić je odličan učenik koji pohađa 7. razred osnovne škole u Plandištu i učestvovanje na prestižnim takmičenjima za njega ne predstavlja novost. Od 3. razreda osnovne škole Mihajlo redovno učestvuje na takmičenjima iz različitih oblasti i gotovo uvek postiže odlične rezultate, a samo u drugom polugodištu ove školske godine učestvovao je na čak 8 takmičenja. Najveće uspehe sam ostvario na istoriji, gde sam bio 5. mesto od 209 đaka, to je na republičkom takmičenju iz istorije. Na okružnom takmičenju sam bio prvi od maksimalno bodova, skoro 47 od 48, i na opštinskom takmičenju sam bio drugo mesto na istoriji, 42,5 od 45. Što se tiče geografije, stigao sam do okružnog takmičenja. Na opštinskom takmičenju imao sam 90 bodova od 100 i bio sam prvo mesto, a na okružnom takmičenju geografije imao sam 81 poen od 100 i bio sam drugo mesto. Na opštinskom takmičenju i srpskog bio sam prvo mesto sa 16 od 20 bodova, a na okružnom takmičenju sam imao 13 bodova i nisam se plasirao na republičko. Što se tiče fizike, prošao sam školsko takmičenje, a na opštinskom sam imao 20 poena. Na biologiji sam bio treći na školskom takmičenju, stigao sam do opštinskog, a na hemiji sam na opštinskom bio treće mesto. Na saobraćaju na poligonu sam imao 98 poena od 100. Mihajlo ističe da uspeh je postiže zahvaljujući učenju, ali i podršci pre svega porodice, nastavnika i direktora škole. Iako je od početka godine imao impozantan broj takmičenja, kako i sam kaže, ništa od toga mu ne predstavlja napor, već zadovoljstvo i uživanje. Prvo takmičenje je bilo iz matematike, negde u januaru, a zadnje je bilo sada državno, 28. maja. Tako da potrebno je negde oko 4-5 meseca sve to da se postigne. Ne opterećujem se uopšte. Imam vremena pojedinačno, jednako za sve odvojim vremena. Najviše sam za istoriju odvajao. Zato baš nisam mogao puno na ovim ostalim predmetima da se fokusiram. I želim pre svega da se zahvalim nastavnici što je izdvojila vremena da me spremi, svojim roditeljima koji su mi dali podršku i želju za radom. Želim da se zahvalim direktoru škole, koji je, kako kažem, imao vremena za mene da me odveze svuda gde je bilo potrebno. Direktor osnovne škole Dositej Obradović Sava Divljakov istakao je da učenici ove škole već godinama ostvaruju velike sportske uspehe. A takmičenje upoznavanja određenih oblasti i predmeta su također izuzetno bitna, jer učenici ostvaruju zapažene rezultate na opštinskim i okružnim takmičenjima i istakao da je izuzetno ponosan na svaki uspeh učenika. Posebno bih želeo da naglasim da su i ove godine naše učenice u futsalu, devojčice, osvojile drugo mesto na republičkom takmičenju, odnosno na državnom prvenstvu. Prošle godine su bile prve, a sem njih posebno bih želeo da istaknem. Za likovni konkurs Krv život znači, prvo mesto Ljiljana Tomić, drugo mesto Mihajlo Tadić. Državno prvenstvo u futsalu, devojčice, drugo mesto, ekipa naša od 4. do 8. razreda. Republičko istorija, Mihajlo Tadić osvojio 5. mesto. Rezultati
takmičenja mađarskog jezika, republičko takmičenje, Edvin Tovizi, Lila Morić. Okružno iz geografije, Jakov Radeka, prvo mesto u 8. razredu, Mihajlo Tadić, prvo mesto u 7. razredu. Okružno matematika, Jakov Radeka, 8. razred. Okružno književna olimpijada, Anastasija Lukić, Ana Radić i Tanja Tara Simonovska. Zatim, okružno srpski jezik, Jakov Radeka, Mihajlo Tadić. Okružno hemija, Jakov Radeka. Pokrajinska smotra recitatora Mila Radeka i šta znaš o saobraći okružno Matijević Teodor i Tara Simonovski. To su najbolji rezultati koje su ostvarili učenici naše škole. Inače, veliki uspeh koji Mihajlo ostvario na republičkom takmičenju iz istorije jedan je od najvećih pojedinačnih postignutih uspeha učenika osnovne škole u Plandištu, a nakon zaslužene letnje pauze, kako nam je i sam rekao, ambicije su mu da niže još bolje uspehe i u narednoj školskoj godini. Gradski muzej Vršac predstavit će deo slika i crteža iz bogate zbirke likovne umetnosti u okviru izložbe Muzej kao škola Vremeplov otvorene slike u galeriji RTS-a do 25. juna. Ovom izložbom ističemo nesagledi kulturni kapital koji čuva Gradski muzej Vršac, gde je motivaciju nalazio i Javora Šajski, a koja će ostati za generacije naraštaja kao jedna upečatljiva slika istorijskog Vremeplova, kao jedna otvorena škola. Sama imena slikara, kao i predstavljanje portreta pojedinih poznatih modela, govore rečito o kolekciji koja po svom kvalitetu zaslužuje visoku pažnju publike. Istaknuto je u Gradskom muzeju Vršac. U galeriji Doma vojske od danas je otvorena izložba nakita sugrađanke Anđelije Stojanović. Izložba je podržana od strane Nacionalnog saveta Makedonske nacionalne manjine u Republici Srbiji i može se pogledati do 4. juna. Mesna zajednica Izbište i Udruženje žena dobre volje iz Izbišta organizuju subotu 3. juna 13. festival banatske kuhinje i tradicionalnih 5. banatski fruštuk. Učestvovaće 36 izlagača iz cele Srbije kao i gosti iz Rumunije, uglavnom Udruženje žena sa kulinarskim specijalitetima i rukotvorinama. Najlepši štandovi bit će i nagrađeni. Program počinje u subotu u 10 sati, a tu će biti i neizostavni fijakeri, banatska kuća i tamburaši, dok će se gostima predstaviti kulturno-umetnička društva iz Vršca i Uljme, saopštila je turistička organizacija Vršac. Kao prateći program u Seoskom parku organizovano je i takmičenje kuvanja gulaša, koje će tradicionalno okupiti više od 20 ekipa. Tradicionalni vršački kotlić i ekipno takmičenje u pecanju na plovak održat će se na Gradskom jezeru Vršcu u nedelju 4. juna. Prijave za takmičenje su istog dana u prepodnevnim satima, a organizatori pozivaju sve zainteresovane da dođu u nedelju na Gradsko jezero, oprobaju se u kuvanju, uživaju lepom danu i druženju, a možda i osvoje neku vrednu nagradu. Reprezentativac Srbije s karate kluba Vladimirovac Milutin Cvetković je među stipendistima i najboljim mladim sportistima Vojvodine. U zgradi pokrajinske vlade potpisan je ugovor o stipendiranju talentovanih sportista u okviru projekta Sportski talenti Vojvodine, kojim je prisustvovao i pokrajinski sekretar za sport Dane Basta. U narednih 7 dana na pumpama u Srbiji gorivo će koštati isto kao i prethodne sedmice. Cena i evrodizela i benzina ostaje nepromenjena. Evrodizel košta 182 dinara, a benzin 95-176 dinara. Od 15 časova maksimalna cena evrodizela u narednih 7 dana jeste 182 dinara, a cena benzina Euro Premium BMB 95-176 dinara. Prema najavama meteorologa, do 10. juna zadržat će se promenljivo i nestabilno vreme sa čestom pojave kiše, pljuskova i grmljavina. Od nedelje do srede u Košavskom području duvaće umeren, a na jugu Banata povremeno jak jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura u većini mesta od 23 do 27 stepeni. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.